Vesti Srpske radiotelevizije. Poštovani gledaoci, pratite Vesti Srpske televizije. Za pravoslavne vjernike danas je počeo veliki vaskršnji ili časni post koji se završava praznikom Vaskrsenja Isusa Hrista, a Vaskrs ove godine proslavlja 2. maja. Prva nedelja posta zove se Čista, a posljednja nedelja je Pravoslavlja. Prema pravoslavnom učenju, veliki post nas uči pokajanju, praštanju i pravoj molitvi, a cilj je da se u miru i tišini dočeka najveći hrišćanski praznik Vaskrs, jer je vjera u Vaskrsenje osnov hrišćanstva. Prema podacima Centra za istraživanje i monitoring, na osnovu 100% obrađenih glasova na juče održanim lokalnim izborima u Nikšiću, Evropski tim za Nikšić osvojio je 18 mandata. Koalicije za budućnost Nikšić ima 11, Mir je naša nacija 10, a Crno na bijelo 1 mandat. I Narodni pokret Miodraga Dake Davidovića prema tim rezultatima osvojio je 1 mandat. Prema podacima CEMIA, Socijaldemokratska partija nije prešla cenzus za ulazak u lokalni parlament. Lider Demokratskog fronta Andrije Mandić je saopštio da je poslije 20 godina Milo Đukanović poražen u Nikšiću, te da su se stekli uslovi da Marko Kovačević bude gradonačelnik. Nosilac liste Marko Kovačević je rekao da je ova pobjeda samo mali dio borbe koja se vodi protiv DPS-a 30 godina. Nosilac koalicije Mir je naša nacija, Momo Koprivica, je čestitao pobjedu i, kako je rekao, oslobođenje Nikšića. Istakao je da je ovo pobjeda nad pobjedom od 30. avgusta i pobjeda građanskih progresivnih snaga. Koprivica je saopštio da je ovaj rezultat garant da je očuvana državna vlast. Lider koalicije Crno na bijelo Dritan Abazović je rekao da je cilj ispunjen, DPS je poražen, a SDP je nestao sa političke scene. Lider Narodnog pokreta Miodrag Daka Davidović je kazao da su lokalni izbori u Nikšiću bili neregularni i da je pravo čudo da je neko glasao za njegovu listu. Crna Gora je drugo u regionu po broju umrlih od virusa korona, pokazuju podaci Svjetske zdravstvene organizacije. Prema ovim podacima, u našoj državi do sad je umrlo 1129 građana, odnosno na svaka 74 zaražena imamo po jedan smrtni slučaj. Od početka epidemije u Crnoj Gori zabilježeno su 83.693 slučaja virusa korona, a broj preminulih pokazuje da od posljedice infekcije umrlo oko 1,35% zaraženih. Premijerka Srbije Ana Brnabić izjavila je da je Srbija stigla do 2 miliona vakcinacija i dodala da je to veliki korak u pravom smjeru. Ona je na svom Twitteru istakla da će vakcinacije i poštovanje epidemioloških mjera dovesti do konačne pobjede nad virusom korona. Tursko ministarstvo spoljnih poslova najoštrije osudilo odluku vlasti u Prištini da otvore ambasadu u Jerusalimu. Ankara smatra da je Priština nanijela štetu i kršenjem statusa quo Jerusalima u sklopu mirovnog procesa, kao i vizi da se konflikt riješi stvaranjem palestinske države. Pozivamo kosovske lidere da se pridržavaju zdravog razuma i ukinu ovaj neodgovorni i nezakoniti korak, navodi se u saopštenju Ministarstva spoljnih poslova Turske. Danas u Crnoj Gori, kažu prognostičari, pretežno oblačno, povremeno uz kišu, na sjeveru uglavnom snijeg i susnježica. Sredinom dana ili poslije podne u južnim i centralnim predjelima prestanak padavina i postepeno razvedravanje. Vjetar mjestimično umjeren do jak, sjevernih smjerova. Dnevna temperatura vazduha za danas će se kretati od minus 1 do 13 stepeni. Cijenjeni gledaoci, bili su to vijesti Srpske televizije. Zahvaljujemo na pažnji i podsjećamo vas da čitate naš portal srpskenovine.cg.com i da slušate Srpski radio. Vijesti Srpske radiotelevizije.